S obzirom da su postavili pitanje ako budete kolege, ako budete gradonačelnik, pretpostavka da ćete to biti. Jasno. Igra se 90 minuta. Imamo 4 gola prednosti u 80. minuti, ali i dalje se igra 10 minuta. Tako da svašta se dešava u sportu, tako da ni ovdje nije ništa gotovo. U svakom slučaju u Zagrebu je preko 47,5, 48 tisuća sportaša. Objekata negdje 350, trenera 400, jedna zdrava glasačka i gradska baza. Apsolutno. Što mislite, kako mislite, kako promišljate zagrebački sport u godinama koje dolaze, s obzirom da razgovarajući ipak sa sportašima, ne samo na gradskoj, nego na državnoj razini, vrlo im je važna gradska ili državna sigurnost. Mislite li osigurati im tu sigurnost da budu mirni? Mi mislimo dalje razvijati sport u gradu Zagrebu na način da po nama se zapravo rekreativno sportom zapravo u Zagrebu bavi manje ljudi nego što je prosjek u drugim europskim metropolama. Znači mi trebamo izgraditi i infrastrukturu i uvjete i koristiti gradske prostore optimalnije i gradsku infrastrukturu da se što više građana bavi sportom. Jer je to dobro za zdravlje, to je dobro uostalom i za profesionalni sport, isto tako za vrhunske rezultate, jer u tom smislu mislimo ulagati puno više i u dječji sport, jer je to baza zapravo za profesionalne i vrhunske rezultate. Znači mi moramo uložiti u tom smislu u bazu, isto tako riješiti konačno neke infrastrukturne projekte. Naravno, većina toga u javnosti odlazi fokusa javnosti na Maksimirski stadion, o tome smo se jasno odredili. Međutim, primjerice, kada bi išli u taj model, a vjerujem da hoćemo, jer nisam vidio nikakvih razlika među političkim opcijama u gradskoj skupštini, da Dinamo je taj koji financira zapravo gradnju novog stadiona i rušenje starog. To nama zapravo radi uštedu od otprilike oko 10 milijuna kuna godišnje, koliko smo financirali samo za održavanje Maksimirskog stadiona kao vlasnik. I u tom smislu taj novac onda možemo preusmjeriti u druge sportove. Znači, što se tiče Zagrebačkog sportskog saveza, isto tako ćemo raditi jednostavno da budu transparentni uvjeti za financiranje svih sportova u gradu Zagrebu, da se koriste ne samo gradska infrastruktura u punom smislu te riječi, nego isto tako infrastruktura škola, znači školskih igrališta, da se prestane sa praksom. Ja sam jako puno o tome govorio u skupštini, da se prestane sa praksom da se kvartovska igrališta, asfaltna igrališta za košarku i nogomet moraju po pravilniku grada Zagreba davati u privatnu koncesiju i da budu komercijalne. Znači, mi ne možemo biti grad gdje zapravo za bilo kako bavljenje košarkom ili nogometom vi morate platiti. Jasno, može samo jedno pitanje. S obzirom da smo pratimo dugi niz godina rad zagrebačkog sporta koji je na bazi što gradski ured, što sportski savez oko 400 milijuna, zadnji put su bili nervozni sportaši 2014. kad im je oduzeto 30 milijuna. Što može reći budući mogući gradonačelnik, mogu li biti mirni? To je moje bilo konkretno pitanje. Mislite li išta uzima sportu? Ili mislite davati? Znači, što se svega tiče, znači ne mislimo nikome. Znači ne mislimo rezat sportske izdvajanja za sport. Međutim, isto tako, naravno, moramo vidjeti koje su izvješća o izvršenju proračuna za prošlu godinu, koliki je dug i ne mogu obećati povećanje izdvajanja. Međutim, naravno da je to isto tako neki dugoročni cilj. Znači, ponavljam, ali nije samo stvar u izdvajanju novca i povećanju izdvajanja novca, nego kako se taj novac koristi. A po meni, i dalje tu ima puno prostora za efikasniju alokaciju, ne samo sredstava, nego korištenja infrastrukture. Znači, mislim da ne možemo biti u situaciji da netko koristi sportsku infrastrukturu 4 sata dnevno, a da ona zapravo na neki način 12 sati dnevno ostaje prazna. To ne možemo si više dozvoliti. Znači, moramo imati bolji sustav i optimalnije korištenje sportske infrastrukture i naravno moramo ulagati u nju, jer kad pogledate primjerice Dom sporta, kad pogledate pa recimo kompleks Cibone, pa pogledamo kompleks Šalate, znači tu se zapravo jako malo ulagalo u zadnjih 20 godina. Zagreb može biti miran, sportski Zagreb. Što se tiče sportskog Zagreba, apsolutno.